Rekonstrukcija i izgradnja Univerzitetskog kliničkog centra Kragujevac odvijaće se u dve faze. U okviru prve biće izgrađena zgrada od 25.000 kvadrata i nadzemna garaža sa 300 parking mesta, dok u drugoj fazi slede radovi na ekonomsko-tehničkom bloku od 5.600 kvadrata i nadgradnja urgentnog centra koji će dobiti još jedan sprat gde će se nalaziti internističke i hirurške poliklinike. Ono što je bitno da će nova zgrada imati 25.000 kvadratnih metara. Objekat će biti organizovan na 9 nivoa sa potkrovljem, kapacitet je 395 kreveta, od čega 252 kreveta standardne nege, zatim 106 kreveta intenzivne nege i 37 kreveta poluintenzivne nege. Pored finansiranja novog investicionog ciklusa, UKC Kragujevac je ove godine između ostalog sopstvenim sredstvima nabavio 10 EKG aparata, koji su raspoređeni na najbitnijim punktovima, urgentnom centru, internističkim granama, prijemnim odeljenjima, kao i set cistoskopa za urologiju kojim je zamenjen postojeći iz 1945. godine. Zatim jedna kapitalna investicija, to je endovideo bronkoskop, odnosno instrument kojim se vizualizuje traheobronhijalno stablo, znači jedna neophodna dijagnostička procedura. Klinički centar je zbog zastarelosti bronkoskopa jedno vreme nije imao bronkoskopiju. Očekujemo da u narednih nekoliko dana stigne novi video stup sa novim bronkoskopima i uz C-Luk koji postoji bit ćemo osposobljeni i za dijagnostiku malih perifernih senki u plućima koje do sada nismo mogli da radimo. U planu je nabavka artroskopa i još jednog C-Luka, a izdvojena su sredstva za nabavku opreme za novu centralnu kuhinju kao i za kupovinu dva lifta za hirurški blok.